povodom prvog susreta svećenika, redovnika i redovnica iz Župa Janjevo, Letnica i Vrnavo Kolo budimo uz izravan prijenos svete mise iz Župe Svetog Ivana 23. u Zagrebačkoj Dubravi. Svečano euharistijsko slavlje predslavi biskup Mostarsko-Duvanjski monsignor Petar Palić u zajedništvu s monsignorom Rokom Glasnovićem, biskupom Dubrovačkim te ostalim svećenicima i redovnicima rodom iz Janjeva. Sveta misa, uživo, utorak u 18.30 na Laudato televiziji.